Ukrajina gradi armirani betonski zid na granici s Belorusijom, kao i druga utvrđenja, a saopštio je danas savjetnik ukrajinskog predsjednika Kirilo Timošenko. Timošenko je naveo da je u Volinskoj oblasti na granici sa Belorusijom, koju Ukrajina vidi kao pretnju, podignut zid od 3 km i ojačan bodljikavom žicom, prenosi Reuters. On je dodao da se kod zida nalaze vreće sa peskom i rovovi, a objavio je i fotografije na kojima se vidi kako obezbeđenje odmotava bodljikavu žicu kod zida, koji izgleda kao da je visok više od 2 metra. Timošenko je naveo da su u toku i drugi radovi u Rovenjskoj i Žitomirskoj oblasti, ali nije objasnio o čemu je reč. Ukrajinska granica sa Belorusijom duga je više od 1000 km. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.